Poštovani gledalci televizije 5, assalamu alaikum, dobrodošli u Savjet uživo. Evo na samom početku želimo vam se izvinuti zbog malih tehničkih problema koje smo imali ovdje u studiju, ali naravno i to je razumjeti jer ovo su emisije koje se emituju uživo i ovakve greške su zaista moguće. Nadamo se da ćete nam oprostiti i da to neće umanjiti gledanje ove emisije koju smo za vas posebno pripremili. Sutradan, ako Bog da, se navršava ukupno godina dana od emitovanja naše prve emisije Savjet uživo, bilo je to 29. decembra 2016. godine. Naš prvi gost je bio profesor dr. Zudija Adilović. Govorili smo na temu Allahova lijepa imena. Kroz ovu godinu dana ukupno je prošlo 12 hafiza, 15 doktora islamskih nauka, 12 magistara islamskih nauka, profesora, daija, naših intelektualaca. Naš večerašnji gost je također od naših intelektualaca, naš hafiz Nedim Botić. Hafize, assalamu alaikum, dobrodošli nam ovdje u studiju. Alaikum selam, drago mi je što sam ovdje sa vama u studiju Televizije 5. Mašala, evo, za početak da nam kažete nešto o svojim trenutnim aktivnostima, šta je to što hafiz Nedim Botić trenutno radi? Pa, na početku i na kraju hvala i zahvala pripada našem gospodaru i neke salavat i salam na našeg učitelja Muhameda, njegovu plemenitu porodicu, ashabe, sve oni koji slijede na putu dobra do sudnjeg dana. Da se zahvalim prije svega na ovome pozivu, da učestvujem u ovoj emisiji i da pohvalim prije svega vaš rad. Treba nam ovakvih aktivnosti, treba nam ovakvih televizija na našem medijskom prostoru. Što se tiče nekih mojih aktivnosti, pa evo, prije 7 dana sam bio gost Reuf Begove džamije u Gradačcu, hafiza Kemala Mehića, gdje smo održali jedno predavanje, druženje sa 140 polaznika Mekteba i učenika Hifsa. Sutra sam, ako Bog da, u Kalesi, imamo promociju knjige jedne mlade autorice, Sanele Fazlić, koja se zove Prvi osmijeh islama, u 18 sati BKC Alija Izetbegović u Kalesi, pa Bujrum. Inače, ja sam već nekoliko godina aktivan na medijskom polju, pišem, prevodim, autor sam nekoliko, ne mogu da kažem, da ne bih rekao nešto o sebi, ali uglavnom, autor sam nekoliko hiljada članaka, pišem, prevodim, držim predavanja, držim seminare. A ova 2017. godina, ja ću je najviše pamtiti po ovom Ramazanu, prije svega. Jer sam za Ramazan bio učač hafijske mokabele u Ferhadi džamiji u Banja Luci. Znači. I to mi je bio najljepši Ramazan u mom životu. A inače, evo, prošle godine, to je navršila se nedavno godina i pol dana kako sam položio hifz pred komisijom Rijaseta. I to mi je najveći uspjeh u životu i najveća želja i najveći san. I onda sam nastojao da ono što sam ja naučio da prenesem na druge. A prije svega da inspirišem druge, da motivišem druge, da probudim u drugima želju, da i oni ostvare svoje snove i da ostvare svoje potencijale i da budu ono što mogu da budu. Da, vi ste svoju priču evo ispričali za Televiziju 5 u serijalu Pokajnici. Preporučujem naravno našim gledalcima, ona se može naći na našem YouTube kanalu. Mi ćemo, Hafize, evo sada ukratko predstaviti vašu biografiju. Hafiz Nedim Botić rođen je 24. novembra 1983. godine u Bosanskoj Dubici od oca Šahima i majke Suvade. Nakon završene osnovne škole u rodnom mjestu, završio je i opću gimnaziju. Nakon toga upisuje Islamski pedagoški fakultet u Bihaću, koji je završio s prosječnom ocjenom 9,58, što je do tada bio najveći ostvareni prosjek ocjena u historiji ovog fakulteta. Na istom fakultetu je nastavio i postdiplomski studij, a uskoro će braniti svoj magistarski rad. U toku studija je započeo put učenja Hifsa pred profesorom doktorom Hajrudinom Hodžićem, a kasnije nastavio i završio pred doktorom Hafizom Dževadom Hrvačićem. Prvi je hafiz u Bosanskoj Dubici nakon više od 100 godina. Posljednji dubički hafiz bio je Sulejman Efendija Dolić, koji je hifz završio još u 19. vijeku. Hafiz Nedim Botić je aktivan na društvenom i medijskom polju, saradnik je Al Jazeera Balkans, preporoda te portala Akos, Saf, Mimber i drugih medija. Autor je i prevodilac mnogih članaka iz raznih oblasti. Do sada je održao na desetine predavanja i seminara u Bosni i Hercegovini i dijaspori. Oženjen je Konjičankom Amina Hanumom. Poštovani gledaoci, mi ćemo večeras govoriti na temu Otvori novu stranicu života. Svakako je da smo mi često u prilici da u svome životu pokušavamo otvoriti neku novu stranicu, neko novo poglavlje. O tome večeras govorimo sa našim hafizom Nedimom Botićem. Hafize, koje značenje ima ova veoma često korištena fraza otvori stranicu novu u svome životu? Koje su to sve promjene koje treba da se dese u čovjekovom životu? Kad kažemo otvori novu stranicu svog života, mi naravno podrazumijemo otvori novu stranicu nabolje. To jest,
u životu svakog od nas dođe onaj neki moment kad vidiš ne može ovako dalje. Moram nešto da promijenim na sebi. A šta da radim na sebi? Nažalost, promjene nisu uvijek lahke. I kad čovjek promisli o tome šta sve treba da promijeni u svom životu, vrlo često odustane. Međutim, nikad ne treba odustati. Ja sam duboko ubijeđen na osnovu svog ličnog primjera i na osnovu primjera desetina drugih ljudi koje sam upoznao i koji su promijenili svoje živote, da svako od nas ima tu mogućnost da promijeni, načini tu promjenu, da otvori taj novu strancu svog života. Neke stvari su tu posebno bitne. Prije svega, loše društvo. Loše društvo, to je onaj neki, pogotovo naš segment, koji imamo danas. Kad sjedneš s nekim na kahu, o čemu pričamo? Pričamo o problemima, o tužnim stvarima. Nasekiraš se, bude ti gore nekad se sjeo sa tim čovjekom. Trebaš prvo da bi se promijenio na bolje, da bi otvorio novu strancu svog života, prekini vezu sa onim ljudima koji ti štete. Nemoj se družiti sa negativnim ljudima, nemoj se družiti sa onima koji ogovaraju druge, koji se žali na druge. To je prva tačka. Druga tačka je da čovjek mora preuzeti odgovornost za svoj život. Naš gospodar u plemenitoj svojoj knjizi u Kur'anu kaže da Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok on sam sebe ne izmijeni. To trebamo da primijenimo na naš život. Allah neće izmijeniti stanje nas samih, da li je to naše zdravlje, da li je to naš posao, da li je to naša porodica, dok mi ne učinimo taj prvi korak i mi ne damo od sebe ono što treba, dakle da promijenimo sebe. I kad učinimo taj korak ka promjeni, otvaranju nove strance naših života, Allah nam to olakša. Međutim, na početku uvijek bude teško. Jer te Allah iskušava jesi li ti iskren u toj želi da se promijeniš, da se vratiš njemu ili nisi iskren. I primijetim obično kod ljudi koji se tek vrate vjeri da naiđu na najveća iskušenja od porodice, na poslu, zdravlju i tako dalje. I tu im šetan prilazi sa strane nisi trebao krenuti, vrati se nazad, stani, odustani. Međutim, ako čovjek samo istraje na tom planu, dakle, kloni se lošeg društva, druži se sa pozitivnim društvom, potom preuzme odgovornost za svoj život. Da sagledaš taj svoj život dobro, da ga izanaliziraš, da preuzmeš odgovornost i uradiš ono što je do tebe. Ja sam ubijeđen da čovjek koji bi takve korake slijedio i ustraje na tom putu, da nema insana među gledaocima, među svima nama, jer svako od nas treba nešto da promijeni na sebi. Ono, počev od mene prvog, imaš uvijek nešto što treba da dorađiš na svom životu. Ali sam ubijeđen da svako od nas to može da načini uz Allahovu pomoć. Svako od nas može biti bolji, svako od nas može biti uspješan. Samo je do nas da načinimo taj prvi korak. Zato je postoji ona izreka, promjene su jedino ono što je stalno u čovjeku. Dakle, čovjek se stalno mijenja i naravno onaj koji stoji u jednom mjestu nije dobro. Treba uvijek da se kreće, da napreduje, da se usavršava i naravno da uči što je najbitnije. Allah uzvišeni je stvorio čovjeka kao krhko ljudsko biće od zemlje i vode. Ali su upravo čovjeku date počasti i nebrojne blagodati na kojima svakako treba zahvaljivati. Jedna od ovih upravo blagodati jeste zahvala uzvišenom Allahu za ono što nas je stvorio, što nam je dao ove blagodati. Postoji jedna mogućnost za svakog čovjeka, to je da se pokaje sve dok duša do grkljana ne dođe, kako se to spominje u kuranskim ajetima i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da li smo mi, Hafize, svjesni ovih blagodati i ako nismo, koji je put da iskoristimo, da budemo svjesni? Kad kažemo to otvaranje nove stranice naših života, sa naše vjerske strane mi smatramo povratak Allahu, povratak džami, povratak seždi. Ali da bi se čovjek u tom smislu vratio vjeri i ostavio se onog svog lošeg života, on mora prvo da vidi da mu vjera nudi nešto što je bolje od onoga na čemu je on bio. On mora da se desi taj neki klik, da tako kažem, u nama, da shvatiš ne može ovako više, ovaj moj život ne ide onako kako treba, ja treba da se promijenim. I jedan od prvih koraka na tom planu, pored onoga što smo spomenuli, odgovornost, to je da čovjek bude zahvalan onome što mu je Allah dželešanuhu dao. Mi svi volimo kad dobročinitelj, mi volimo ljude koji nam čine dobro. Ali shvatamo mnoge blagodati zdravo za gotovo. Evo, recimo, mi smo sad, hvala Allahu, zdravi. Naši gledaoci nas gledaju zdravi. Mnogi su mladi, mnogi imaju svoje porodice, majke, očeve, imaju familije. Znate koliko ljudi sad upravo u ovim momentima dok mi ovdje sjedimo i pričamo, razgovaramo o ovim temama, neko tamo sad u bolnici razmišlja koliko će još da živim. Neko sutra čeka operaciju, neka čeka nalaze koji će mu da presude. Koliko majki večeras plače za svojom djecom, koliko se ljudi sjeća svojih rahmetlija večeras razmišlja da mi je još jedan trenutak da budem s njim, da mi je zagrliti tu osobu. Ja sam recimo nekad bio bolestan. Meni je recimo san ono bilo bukvalno da mogu pojesti snitu hljeba,
namazanu sa paštetom običnom i da popijem kahvu, a da me ne zaboli. Kako kažu, bolestan čovjek ima jednu želju, a zdrav hiljadu želju. E, baš tako. I ono kad sad sebe vidim, evo sad popiješ normalno, sjediš normalno, živiš normalno, vjerujte, koliko je se to velike blagodate, a mi ih ne cijenimo. Evo, recimo, kad svako od nas sad, od gledalaca, i nas sami pogleda u sebe, jesam li danas Allahu zahvalio što sam bio zdrav? Što sam zdrav, što sam živ? I obično kad pogledaš sebe u gledalo, pa razmišljaš, joj, opet kakav si, vid kakav si, vid kakva ti glava, vid kakav se ponašaš. Probudiš se ujutru, umjesto ono odmah da kažeš, hvala Allahu, ja sam živ, evo još jedne prilike da se popravim, ono, razmišljaš, joj Bože, opet još jedan dan, opet moram na ovaj posao, opet moram da radim, moram opet vidjeti one ljude. Nama obično treba da se desi nešto u životu loše, da bi mi promijenili se nabolje, da bi okrenuli tu novu strancu našeg života, Allah treba nama da oduzme neke blagodati, nažalost, da bi mi njih shvatili koliko su ono bila velike. Kad kažem tu, ljudi se vrate često džami kad im preseli neko na ahiret, kad se razbole oni, kad ostanu bez posla, kad ostanu bez nekih stvari koji su ih odvraćale, koji su ih zaokupirale. I mi ne treba da budemo takvi, treba da se vratimo Allahu Dželešanuhu i njegovoj vjeri i pokornosti njemu prije nego što dođemo u takvo stanje. Ali, nažalost, malo nas je takvi. Kao što Allah Dželešanu na mnogo mjesta u Koranu kaže, malo je među mojim robovima, malo je među ljudima onih koji su zahvalni. I on kaže također u suri Ibrahim, وَاِسْتَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَاَزِيدَنَّكُمْ. Kad je vaš gospodar objavio, ako vi budete zahvalni, ja ću vam još više dati. Zahvala Allahu Dželešanu je jedan od prvih koraka da čovjek postigne uspjeh na svakom polju i da se poveća na faka, bereket, uspjeh svakog od nas. Ako ti Allahu zahvališ na onome što imaš danas, ali bukvalno da zahvališ na onome što imaš danas. Ako imaš jednu marku u džepu, da zahvališ na toj marci. Ako imaš ono, mislim, obično kad ti spomeneš, pričaš s ljudima, lako je nabrojati šta ti fali. Ali malo će ko reći, oj, danas mi je, baš sam ovako fino osvanuo, baš sam ovo, imam fino, imam ovo. Obično kažeš šta nema. I zato se trebamo mijenjati zahvalnosti navika koja se uči. Navika koja se uči. I kad ti počneš svaki dan, bukvalno, svi mi da uzmeš papir i nabrojiš danas samo tri stvari na kojima možeš biti zahvalan Allahu Dželešanu. Evo čemu možeš biti zahvalan. Mogu biti zahvalan što sam zdrav. Mogu biti zahvalan što vidim. Mogu biti zahvalan što čujem. Ali da baš osjetiš, čovječe, koliko ljudi ne vidi. Koliko ljudi bi sve dalo na dnjalku da može da čuje. Koliko ljudi danas nije dočekalo današnji dan. I onda osjetiš u prsima sreću i zahvalnost Allahu Dželešanuhu. I ta zahvalnost tebe motiviše da budeš bolji, da budeš pokorniji, da budeš pokoran onome koji je tebe u stvari to sve i dao. Ali opet, molim Allaha Dželešanuhu da ne spoznamo blagodati tek onda kad ih izgubimo. Kao što nam se često desi. Kad ode majka na hiret, da mi je majko moja, da ja tebe mogu opet zagledati, da tebe mogu vidjeti. Kad ti ode neki prijatelj u drugi grad, da mi je. Kad, dok ti je dijete tu kraj tebe, ti ga galamiš, ti njemu svašta nešto kažeš, ljutiš se. Kad dijete ode na studije, kad ode tamo, je samo bilo fino. Da mi imamo sad tu kraj mene. Cijenimo one momente koje imamo. Cijenimo blagodati koje nam je Allah Dželešanuhu dao. To je siguran put ka sreći, ka uspjehu i otvaranju nove stranice naših života. Tako je. Hafize, evo da bi čovjek učinio teubu Allahu Dželešanuhu, ali iskrenu teubu, mora ispuniti određene šartove. Koji su šartovi teube? Šta je to što čovjek mora ispuniti kako bi njegova pokajanja bilo primjeno kod Allaha Dželešanuhu? Mislim da je jedan od najsretnijih trenutaka svakog od insana, taj trenutak kad spozna svog gospodara, kad mu bude zahvalan i kad se on njemu pokaje. I ljepota tog odnosa između čovjeka i njegovog gospodara je ta što Allah Dželešanuhu tebe čuje i tebe najbolje zna. I ti ne moraš njemu objašnjavati plaho šta se nalazi u tvojim prsima jer on to svakako zna. I ti kad pričaš s njim, kad pričaš sa Allahom Dželešanuhu, kad se požališ njemu, kad ispričaš svoje probleme, ti si ubijeđen da je to onaj koji te sluša i koji ti želi dobro i koji te voli i koji neće to što ti njemu kažeš okrenuti protiv tebe. Jedini istinski vladar i stvoritelj svega što postoji. Jeste, baš tako. I opet to je onaj koji je stvorio dakle sve i koji je vladara, koji opet obraća pažnju tebi, tom sitnom, nebitnom, u ovom ogromnom prostranstvu svemira, nebitnom stvorenju, tebi, Allah Dželešanuhu, daje toliku pažnju i poklanja i učinio te namjesnikom na zemlji i mnogobrojne počasti. I onda se ti njega sjetiš. I taj odnos teube, to je pokajanja Allahu Dželešanuhu, traje čitav život. Jer smo mi svi griješnici, počev
od onih koji su i doktori, i akademici, i hafizi, i magistri, i profesori, i voditelji, i u režiji, i gledaoci. Svi smo mi griješnici. I mi se do kraja života trebamo vraćati Allahu Dželešanuhu stalnom teubom, a teuba u stvari u jezičkom smislu od arapskih riječi tabe je tubo, to jest vratiti se. Kad kažemo u vjerskom pogledu šta znači teuba, to je da čovjek zamijeni, to jest vrati se od nepokornosti Allahu, od griješenja, da se vrati pokornosti njemu. I da bi ta teuba bila ispravna, ona mora ispuniti naravno nekoliko uslova, kao što ste spomenuli. Prvi je da čovjek bude iskren. To jest da čini teubu Allahu Dželešanuhu iz one ljubavi prema njemu. Danas kad čovjek radi neki grijeh, bilo kakav grijeh, bilo od najmanjeg do najvećeg, pogotovo ako čovjek nije baš nešto, nema dobro spoznaju, nije dovoljno vičan, nije dovoljno učen, nije dovoljno praktikant vjere, kako da kažem, on obično nije spoznao svog gospodara. Kad čovjek spozna svog gospodara, tom čovjeku treba najviše pričati o tome da gospodar čeka njegov povratak, da se raduje njegovom povratku. Jer ako mu kritikuješ sam grijeh, a čovjek ne zna zbog koga da ostavi taj grijeh, mi ne dobijamo ništa. Ne dobijamo trajnu promjenu. Čovjek kad spozna svog gospodara, taj griješnik kad spozna da ga Allah čeka, da ga Allah voli, da mu Allah želi dobro, kad griješnik spozna da za njega ima nade, tad on sam će, vjerujte, nakon nekog vremena, kad počne dolaziti u džamiju, kad počne obavljati namaz, kad počne spominjati svog gospodara, probuđe se u njemu samom želja. Pa gdje da ostavim ovo? Pa ne mogu ja više tamo ići. Ne mogu ja više ono piti. Ne mogu ja ono više koristiti. Dakle, iskrenost je prvi temelj teube. Potom da čovjek se iskreno pokaje za taj grijeh. Da traži oprost svog gospodara. Koji jedva čeka to da on njemu dođe. Da kaže: gospodaru, ja sam pogriješio, ja sam griješnik, ja sam sebe učinio zulom, ti meni oprosti. Potom da odustane od tog grijeha, da prestane sa činjenjem tog grijeha, da donese čvrstu odluku da neće više taj grijeh činiti. I ako je učinio grijeh prema nekom drugom čovjeku, prema nekom drugom stvorenju, da li je to materijalno bilo ili je bilo po pitanju časti nečije, da to nastoji da nadoknadi. Dakle, ako je dužan nekom, da nastoji da nadoknadi taj dug. Ako je od nekoga nešto ukrao, da nastoji da to vrati. Ako je ta osoba preselila na ahiret, da traži da dovi Allahu Dželešanuhu, da mu oprosti i da oprosti toj osobi koju je on načinio zulum ili nepravdu. Svaka se osoba treba vratiti Allahu i svakom su vrata pokajanja otvorena dok god smo mi živi na ovome dunjaluku. Vrlo često hafize ljudi zapadnu u stanje beznađa. Dođu u situaciju kada stoje pred zidom i misli da za njih nema pokajanja, da svako djelo koje uradi da neće biti primljeno, to je ono teško stanje beznađa. Koji je vaš savjet za ovakve ljude? Najbolji savjet je ono što je Allah Dželešanuhu rekao u 53. ajetu sure Zumer: "Kul ja ibadi alladine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah." Reci: o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, nemojte gubiti nadu u milost Allaha Dželešanuhu. Inna Allaha yagfiru dhunube jamia. Doista će Allah sve grijehe oprostiti. On je onaj koji je samilostan, milostivi. To je najbolje nešto. To je nešto najljepše što se može poručiti svakom onom koji je griješan i koji je u beznađu. Koliko god si daleko, imaju za tebe vrata. Koliko god si ti sad u grijesima, Allah će ti to oprostiti. Allah će se smilovati. Najbitnije je na tom planu da čovjek uradi ono što može do sebe da uradi. Dakle, da spozna da može biti bolji, da ne vjeruje šetanu kad mu on kaže nema od tebe ništa, jer obično mi ne znamo ko nam je savjetnik dobar. Mi slijedimo obično šetana onome što nam on došaptava. Pa ti on kaže: pa di malo popi, neće od toga biti ništa. Pa ti on kaže: ti malo kladionice, neće od toga biti ništa. Ali ti kad prvi put odeš, prvi onaj gutljaj alkohola, nije ti problem neki, ali ti ne vidiš šta, do čega on dovodi, da će dovesti do bolesti, da će raspasti familije, da će se raspasti život, da će ti zdravlje otići. Možeš stradati od toga. Kad odeš u kladionicu, onaj prvi listić nije nešto. Prve dvije marke nije to nešto. A s vremenom se toga nakupi. Sve se razori. I sve što svi ti grijesi nakupljaju se u duši i oni odnose tvoje zdravlje, tvoje pare, tvoju porodicu. Sve ti odnose i sve se plaća. Kad poznaš da kod Allaha Dželešanuhu sve besplatno. Kur'an besplatan, dostupan. Namaz, pasti na serdu, besplatno.
sve ti je dostupno, spominjanje Allaha Dželešanuhu. I opet sve se kod Allaha Dželešanuhu vraća tebi samom. Činjenje dobra se vraća tebi. Ono što je bitno, Havzi, izvinjavam što vas prekidam, što je bitno napomenuti da su kod Allaha Dželešanuhu njegove hazne nepresušne, da uvijek možemo tražiti, ako tražimo od ljudi jedno, dva, tri puta, dosadimo ljudima, oni će nas izbjegavati, neće nam udovoljiti, Allaha Dželešanuhu nam otvara puteve i uvijek možemo dobiti, nikada ne možemo iscrpiti njegove hazne. To baš tako. To su baš prelijepe riječi o Allahu Dželešanuhu, o njegovoj milosti. Ne znam šta da bolje ljepše kažem od toga. Jednostavno da svaki koji je u tugi, koji je u depresiji, koji je onako tužan, ja mu lično preporučujem da malo da sebi pusti, da svaki dan sluša učenje Kur'ana. Da se druži sa Kur'anom. Kur'an je divan lijek za depresiju, za tugu, za brige, za svašta ono što nas mori. Jer mi, pazite, mi preko ušiju svašta nešto danas čujemo. Preko očiju svašta nešto vidimo. Našim jezikom mi svašta nešto govorimo. I naša prsa, naša srca, kao što poslanik a.s. kaže, kad čovjek načini grijeh, stvori se jedna crna mrlja. Kad se nakupi toga, srce pocrni. Mi svaki dan zatrpavamo sebe ružnim vijestima, ružnim govorom. Onim što nosimo u prsima, i to opet nije Bog zna kako zna često biti fino, imamo ljubomor, zavist, ljuti na onoga, ne halalimo nekom. I to treba sve da se sapere. Jedan od najboljih načina da se to sve saberi je Kur'an. Jer ti kad gledaš Kur'an, kad gledaš njegovu stranicu, ti imaš to ti je ibadet, ti imaš sevap za to. Kad proučiš onaj svaki harf, to je 10 sevapa. Pa i više, to je samo Allah Dželešanuhu daje svoje milosti, dobra djela multipliciraju. Kad ti slušaš Kur'an, tvoje uši slušaju to isto ibadet. Tvoje srce kad uči, ponavlja Kur'an i uči ga na pamet, ono se čisti od grijeha. Kur'an, ja bih zamolio sve gledalce da na sebi to testiraju. Kako izgleda njihov dan kad uče Kur'an i kad ne uče Kur'an. Kad započnu dan sa učenjem Kur'ana i slušanjem Kur'ana i kad završe taj dan. Kad osjete tu čistoću, kad osjete taj mir, kad osjete tu milost koju Allah Dželešanuhu spušta, svaki dan počnite da im bude takav. Hafize, evo ovo lijepo predavanje vaše, ovaj razgovor možemo nastaviti nakon kratke pauze, nakon koje ćemo ponovo nastaviti sa obradom ove teme svakako. Ako se slažete, naravno. Svakako. Poštovani gledalci, vi ostanite uz Televiziju 5. Mi ćemo se nakon kratke pauze vratiti. Evo, večeras u emisiji govorimo na temu Otvori novu stranicu svoga života. Naš gost je Hafiz Nedim Botić. Brzo se vraćamo u savjet. Poštovani gledalci, evo nakon kratke pauze ponovo se vraćamo u emisiju Savjet uživo. Ovo je 35. naše izdanje koje emitujemo uživo iz studija Televizije 5. Večeras govorimo na temu Otvori novu stranicu svoga života. Naš gost je Hafiz Nedim Botić. Hafize, evo, u ljudskim životima postoje neke loše navike koje su vrlo česte. Ljudi bi htjeli na neki način da te svoje navike riješe preko noći. Ne postoji čarobna formula, postoji islam kao cjelokupni sistem života, ali za naše gledaoce, možete li nam reći, postoje li neke dove, zikrovi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka uputstva, koji je to najbrži put, najlakši da svoje navike ostavimo po strani, te loše, a da se prihvatimo ovih dobrih? Svako od nas ima neku lošu naviku. To opet se vraćamo na nas same, da mi prepoznamo da imamo lošu naviku i da odlučimo da to promijenimo. Mi možemo nije dovoljno odlučiti, pa eto, mogao bi ja na sebi nešto promijeniti i tad nekad. Evo sad, recimo, sad je na zapadu popularno, uskoro je nova godina i donose se novogodišnje odluke, novogodišnje rezolucije, kako oni kažu, i čovjek odluči šta će u narednoj godini da ostvari. Međutim, problem je što se ne drži često tih odluka. Mi možemo da imamo jedan motiv. Ajde, recimo, ako ja promijenim na sebi to nešto, recimo, krenem u teretanu, ja ću za nekoliko mjeseci da izgradim svoje tijelo, bit ću zdraviji i tako dalje. Međutim, kad dođeš na onaj stvarni teren, stvarni život, vidjet ćeš da nije tek tako, eto, ja ću otići, pa to ne ide jednostavno. Imaju problemi, imaju teškoće, imaju iskušenja. Za uspjeh u životu su potrebne jake, dobre i čvrste i pozitivne navike. Loše navike da bi se izmijenile, potrebna je dakle prvo naša odluka i drugo da nađeš nešto čime ćeš ono loše da zamijeniš. Recimo, mladić odluči ja neću više da idem u kladionicu. Ja bih to volio da zamijenim. A ona djeluje kao ovisnost, bukvalno ovisnost, kao od narkotika niste centar u mozgu djeluje. Onda bi mogao da zamijeni odlazak u kladionicu sa čim što je pozitivno, mora da nađe nešto pozitivno što je jako dobro
i jači mu je izazov, jači motiv od onoga što on radi. I drugo, da se kloni onoga svega što njemu dovodi do te loše navike. Ako krene u lošu naviku zbog nekog društva, da se kloni tog društva. Ako krene u lošu naviku zbog toga jer se ta kladionica nalazi u jednom dijelu grada, nemoj ići u taj dio grada, izbjegavaj to. I da zamijeniš to naravno pozitivnim društvom. Jedno što je, ono što pomaže u ostavljanju loših navika, i to je iz praksa sunata poslanika alejhi selam, to je da nađeš dobro društvo. Ashabi su imali ashabe. Poslanik alejhi selam je živio sa ashabima. I ashab se družio sa ashabom i oni su jedan drugog podupirali i potpomagali. Ja govorim sa polja recimo učenja hifza Kur'ana koliko je to važno da čovjek, a i može se primijeniti na sve druge oblasti, da nađeš sebi jednog prijatelja u slučaju braka, to može da bude supružnik, i da se vas dvoje zajedno takmičite ko će bolje da uradi nešto na određenom polju. Želim recimo da učim Kur'an svaki dan, navodim primjer. Da se svaki dan obavežete, učit ću svaki Kur'an svaki dan, zapisat ću to i da onda ovome drugom bukvalno polaže šaču. Što nisi učio, što jesi, zašto nisi, zašto nisi i tako dalje. Uglavnom da budemo jedni drugima najbolji tu savjetnici, pomagači. Loše navike svako od nas može da ih zamijeni. Potrebno je vrijeme da se one zamijene, da se one iskorijene. Dakle, rad na tome, ustrajnost, suočavanje sa teškoćama, podrška dobrih ljudi. Hafize, poznato je da svako ljudsko biće ima svoju životnu priču. Ima svoje poteškoće, iskušenja, ima svoje lijepe stvari koje može prenijeti i pričati drugima. Na ovom putu, na ovom dunjaluku, vi ste također imali jednu veoma čudnu životnu priču koju ste evo prenijeli našim gledalcima u jednoj našoj emisiji. Kao mlad čovjek ipak izašli ste kao pobjednik, postali ste hafiz časnog Kur'ana, završili fakultet, evo uskoro branite magistarski rad. Kako ste u tome uspjeli? Šta vas je natjeralo da pobjedite sve te teškoće? Pa mene jednostavno bolest natjerala. Muka me natjerala. I opet ja nisam isključio iz onoga primjera. Ja sam govorio da mnogi se ljudi vrate Allahove vjeri tek nakon velikih teškoća musibeta koji nas onako trgnu iz dunjaluka. Mene Allah bio iskušao tom bolešću koja je trajala dugo, dugo vremena. Dakle, od moje sad 34 godine, oko 20 godina je otišao na borbu sa bolestima i nekim drugim iskušenjima. Ovo ne pričam tek tako, već pričam više kao inspiraciju drugim ljudima. Da ih inspirišem da koliko god da je njima teško, može biti bolje. I ta bolest moja, to je svradilo bolest iz crijeva, ona je bila toliko teško, dovela me na smrtnu postelju, ona je bila meni najveća blagodat jer ona mene vratila Allahu Dželešanu. I kada hoćemo da okrenemo tu novu stranicu svog života, uvijek treba da razmišljaš o situacijama u svom životu, da razmišljaš o životu i da čemu mene Allah Dželešanu uči kroz ovu situaciju. Ja sam kroz tu bolest počeo da razmišljam o dunjaluku, o životu, zašto ovo ima, koji je smisao ovoga svega. Šta je meni ovo sve poručuje? Zašto ja ne mogu biti kao drugi omladine, omladina zdrava, ovo ono, zašto ja nemam sve što ono što želim? I ja sam vidio da ovo mora imati neki cilj, mora imati neku svrhu. I sjetio sam se naravno, to mora imati neki gospodar, mora biti neko iznad. To je meni presudilo da ja dođem u džamiju. Ja sam u džamiju prvi put došao 2004. godine u gradsku džamiju u Bosanskoj Dubici kod Safeta Efendije Beganovića, glavnog imama Bosanske Dubice. I to je čovjek koji je meni bio zaslužan za mnoge stvari u mom životu. Dakle, ja sam u 22. godini upisao fakultet, Islamski pedagoški fakultet u Bihaću. U 22. godini ja sam počeo učiti arapska slova od nule. U toj istoj godini sam počeo da učim i teđvid učenja arapskog pisma, pravila učenja Kur'ana. Potom u 2007. Sam bio još teže bolestan, bio bukvalno otpisan od ljekara. To je zanimljivo, evo, borio za naše gledalce. Da, vrlo je zanimljiv ovaj detalj kada vam ljekari, jel, na neki način, kažu da su vrlo male šanse da preživite, ali još jedan dokaz da samo Allah Dželešanu odlučuje dokad će ko živjeti, da je propisano tačno onaj trenutak kada će čovjek preseliti na ovaj svijet. Kako ste se vi u tom trenutku osjećali? Pa, znate kako? Teško je to objasniti. Molim Allah Dželešanu da niko od ljudi to ne doživi. Mislim da te stvari više još vežu za Allaha Dželešanu. Kad vidiš da ti niko drugi ne može pomoći, nema nikog drugi, nema izlaza jednostavno. Ja sjedim u onoj svojoj bolničkoj postelju pa grlim Kur'an, bukvalno tada. I ne vidim izlaza osim Allaha Dželešanu. Vjerujte da mi nije bilo tad namaza u tim momentima, da nije bilo vjere u Allaha, da nije bilo spominjanja Allaha, da nije bilo Kur'ana. Ja ne znam kako sam ostao, ono što kažu, priseban. S kakvim bi ja sve teškoćama i posljedicama izašao uopšte. Ali taj namaz
i ta sečda i taj Kur'an meni je održavalo, ono, uvijek te resetujete na ono, na ono što treba, na ono pozitivu i ima još nade, nije još gotovo, nije još kraj. I izašao sam, hvala Allahu, neokrnjen iz bolnice. 2008. oporavak bio najzaslužniji, dakle, na prvom mjestu hvala Allahu Dželešanu, a potom zahvala pripada mojim profesorima sa Islamskog pedagoškog fakulteta u Bihaću, koji su bili velika podrška na putu tom glavnom imamu medrese Islamske zajednice Bosanska Dubica, Safet Efendi Beganoviću, predsjedniku medrese Omer Velebić, koji su najzaslužniji da sam ja. Oni su mi pomagali oko liječenja, oko odlazaka u bolnicu, oko svega. Mislim, stvarno ne mogu se nikako zahvaliti dovoljno tim ljudima. I ono što sam ja naučio kroz taj život, iskušenja su dobra za čovjeka. Koliko god je to nama djeluje ovako, teške bolesti, teška iskušenja, ostanak bez mnogih stvari, tebe vrati Allahu. Ako to tebe vrati Allahu, to potrebno te vrati Allahu. Vjerujete, to je cijena koja se vrijedi, koju vrijedi platiti. Jer Allah Dželšanu kad ti oduzme nešto, on ti sve to nadoknadi. Da je meni neko rekao da ću ja nekada, evo prije 13 godina, neko rekao ti ćeš naučiti Kur'an na pamet, ti ćeš ovo, ti ćeš ono, ti ćeš ovdje sjediti. U meni je to bila naučna fantastika. Ja sam bio totalno besperspektivan, siromašan, bez ikakvih prilika za napredak u životu. I onda taj trenutak mog povratka Allahu, prvi onaj ulazak u onu džamiju, prva ona sežda, to je meni najsretniji trenutak u životu. Jer od tada je meni sve krenulo nabolje. Koliko god da je bilo problema i iskušenja, ja nisam nikako mogao izgubiti. Jer dok god imaš Allaha, ne možeš biti gubitnik. I tako svako od nas. Spas je, vjerujete, jako blizu. Uspjeh je jako blizu. Dovoljno samo da spomeneš Allaha, da padneš na seždu. Jer ti kad se vratiš Allahu, ti si tad nisi dobio samo, eto, kako mi ono, eto ja moram klanjati, meni je to teško. Ti kad se vratiš Allahu, ti si dobio zaštitnika. Ti si imaš onoga kome se možeš obratiti, kojim se možeš pokajati, kojim se možeš izjedati. Dobio si najbolju pomoć u svim vremenima. To je još prednost što to traje i na dunjaluku i na hiratu. Hafize, evo i ova vaša životna priča nam na neki način govori da smo mi kao na nekom uzburkanom moru, plovimo u jednoj lađi i ona nam poručuje da se nikada ne smijemo opuštati, da ne smijemo zapostavljati ni ahiret ni dunjaluk. Kao što kažu učenjaci, nada i strah su krila srca. Jeste. Dakle, kako napraviti ovdje balans? Kako biti dovoljno u nadi i živjeti u strahu? Onome ajetu koju sam malo precitirao, Allah Dželešanuhu kaže, ovi robovi moji koji se sagriješili prema sebi, nemojte gubiti nadu Allahovu milost. A naš gospodar u svojoj knjizi više puta nas opominje, dakle, da se bojimo njega. Jer kad ima čovjek previše nade, kad ima samo nadu, on će se ulijeniti. Da recimo radiš u nekoj firmi i znam na kraju mjeseca ja ću dobiti platu kako god. Šta god ja uradio, ja ću dobiti tu platu. Kod nas je posebno aktualna ta priča državne firme, državne jasle ili tako. Razumijemo se. I kad čovjek tako razmišlja, no dobit ću ja tu platu, što bi ja onda radio? Nemam volje da radim. Ja, mislim, šta god da uradim, ja ću opet na kraju to dobiti. A s druge strane, ako stalno strahuješ, recimo radiš opet tu negdje i stalno strahuješ, šta će na kraju mjeseca? Šta će na kraju mjeseca? Nećem ništa isplatiti. Jel će, šta ću dobiti? Kad strahuješ, ti onda padaš u depresiju, padaš u očaj, padaš u beznađe, gubiš volju. Čovjek treba da napravi taj balans u svom životu između straha i nade, ali i mnogih drugih stvari. Nedavno pričam s jednim insanom i on mi kaže najvažniji ti u životu balans. Između dunjaluka i ahireta. Između vjere i, pod navodcima, dunjaluka. Recimo, imate ljudi koji su super uspješni u biznisu, ima firmu, zarađuju ogromno, ali vamo kad mu pogledaš druge strane, živi nezdravo, otišao mu stomak, dobio čir, razvio se od žene, ostavila ga djeca ga ne pričaju sa njim nikako, ne priča sa majkom. Da li je to uspješan čovjek? Siromašan je u drugim stvarima. E, baš tako. Dakle, on je uspio u jednom segmentu života, ali nije u drugima. Jer život čini mnogi segmenti. Imamo porodicu, imamo nas same, imamo odnos sa Allahom Dželešanuhu, imamo vjeru. Uspjeh je da čovjek napravi balans između straha i nade, ali između svih ovih stvari. I da svaki dan vodi računa o tome, dakle, to mora svako od nas sam za sebe da odradi. Dakle, da budeš ubijeđen i da razmišljaš o tome da ti Allah Dželešanuhu dao prilike i da ti daje blagodati i kad si mu zahvalan, dakle, da svaki dan da se sjećaš ti blagodati i onda razmišljaš, čovječe, ja sam pogriješio. Allah mi sve ovo dao, a ja ovakav, ja griješim. Hoće li on meni to oprostiti? Ali da opet imaš u sebi ono, Allah je milostiviji od ove greške. I baš taj strah od Allaha treba da nas vrati da se više daljemo Allahu.
Da nas, dakle, to je sve opet za našu korist. Da se bojiš Allaha Dželešanuhu i da iz tog straha da se pokaješ, da se čim prije pokaješ, ali da ne budeš 100% siguran, a, ođe li to, jer će te to natjerati da više radiš. Ali istovremeno da imaš tu nadu, da znaš ko je on i da ti on rekao nemoj gubiti nadu, radi ono što je do tebe i da ti onda živiš jednostavno taj jedan lijepi život koji te čini, ne da ti da se, Allah Dželešanuhu ti ne da da se ti jednostavno opustiš previše, a ne da se da previše padneš u oče. Najvažniji je taj, najvažniji je taj balans. Hafize, kroz historiju su postali ljudi koji su nama izuzetno dobri primjeri. I dan danas imamo takvih ljudi, možda Allah Dželešanuhu upravo održava ovaj svijet, ali dobrih ljudi. Zanimljive su te priče, velika su to iskustva. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ugledajte se na one koji su preselili na ahiret, a ne na one živi, jer za života niste sigurni da li će oni učiniti neki prijestup, da li će otići na stranputicu. Imate li vi neke primjere evo, da podijelite sa našim gledalcima? Pa imamo mnogo tih primjera i u vremenu ashaba. Kad malo čovjek razmisli o kakvom je vremenu živio Muhammed alejhisselam, s kakvim ljudima, kakvi su to ljudi bili prije islama i poslije islama. I ima i onaj hadis poslanika alejhisselama kojim on kaže najbolji od vas, najbolji u islamu, to su oni koji su bili najbolji u džahilijetu. Ako spoznaju, ako shvate vjeru. To jest, imamo nešto što se zove kućni odgoj. Imamo nešto što nosi čovjek iz kući. I vjernik se nikad ne može zadovoljiti onome na čemu je. Dakle, ja mogu klanjati, ja mogu postiti, ali ja moram da mijenjam sebe najbolje u svim segmentima. Ja ću najviše spomenuti samo dva slučaja ljudi iz našeg vremena. Jedan, oba insana lično znam. Jedan mi je posebno, oba su mi posebno draga slučaja. Jedan je slučaj jednog našeg hadžije, starijeg čovjeka, kako bi nazvao, kojim je, da bi okrenuo novu strancu života, njemu je bilo potrebno da doživi srčani udar. Dakle, kaže, čitav život sam ono, živiš, radiš, sikiracija, stres, ovo, ono, i misliš ti živću, a još izgraću ovo, izgraću ono, i na svom putu svašta ti nešto strada. I onda odjednom, zamisli, dobije srčani udar. Onoga toga prene iz života, prene ga iz onega usnulosti. U našem narodu se kaže pokosio ga infarkt, to je bukvalno. Baš tako, baš ono, doživiš dan, misliš imam ja još pred sobom koliko godina i taj dan dobiješ srčani. Voze me veli u hitno i kažu mi imaš još 6 sati života. Još 6 sati života. Toliko jak srčani udar bio da je dobro da je uopšte živ, ali imaš veli 6 sati da vidimo šta će biti sa tobom dalje. Velike su vjerojatnoće da neće preživiti, ako i preživiš imaćeš teškoće do kraja života. I veli, ja ležim u postelji, gledam onaj plafon od sobe i razmišljam o svom životu. Razmišljam o svom životu. I veli, shvatio sam da jedino što mi je vrijedilo u mom životu, to je bila ona dobra djela, to je bila vjera. Jedino što mogu ponijeti sa sobom, da je vjerovala Allaha Dželešanuhu i moja porodica. Volio bi da mi Allah dadne još jednu priliku, da ja mogu vratiti se svojoj porodici, da ja mogu, ma se manje sikiram, da se promijenim. I za to vrijeme njegova porodica je davala sadaku. Davala sadaku da njegovo izlečenje. I on je izašao iz bolnice. Izašao iz bolnice neokrnjen. Tog čovjeka sam upoznao posle jedne džume u Begovoj džamiji. Prišao mi, vjerujete, lice mu sjaji kao sunce. Kaže, Allah mi dao još jednu šansu. Allah mi dao još jednu priliku. Ja sam ubijeđen da taj čovjek, nakon toga što je doživio, da je potpuno okrenuo svoj život i da neke stvari je poredao na ljepši i bolji način. U smislu prave vrijednosti, vjera, porodica, a ovo ostalo, pa bit će, da će Allah Dželešanu. I ovaj jedan drugi slučaj jednog momka koji je bio poznat i na lošem glasu, dakle nije imao dobar glas, nego loš glas. I od njega su svi digli ruke, što kažu. I on se jedne noći oko 3 sata vraćao sa kockanja. Imao je u džepu oko 20.000 maraka. Vraćao se kući i na putu sretni slijepog čovjeka koji ide u džamiju. Kad je vidio tog insana, razmišlja, vidi, onaj čovjek je slijep čovjek, vode ga u džamiju, u ova doba, nasmija. On se zbije u 3 ujutru taj deda. A vidi mene čovječe, ja imam ovo ovdje, a nesretan sam, tužan sam. Tog dana je on prvi put došao u džamiju. Kad je došao u džamiju, njegov efendija to priča, kaže, ja sam razmišljao, došao ovdje nešto da napravi neki belaj. I ja ga pitam, što si došao? Kaže, došao ja se pokoj Allahu. Ma daj, nemoj me zafrkavati, ti se pokoj Allahu. Mislim, nemoj nekoga tući, nemoj da pravimo problem.
Taj čovjek je sve što je imao od haram zarade, on je dao u sadaku. Bukvalno ostalo na njemu samo jedna trenerka, jedne patike. Sve što je imao, auta, imetak, sve je dao i prodao, neću, samo halal. Nedavno si stupio u brak. Čovjek je promijenio svoj život do 180 stepeni. I mislim da svako od nas može da se s ovim poistovjeti i da nađe slični primjer u nama samima i oko nas samih. Kako ta vjera, kad se ti vratiš Allahu Dželešanu, kako ti jednostavno procvjetaju ljudi, oni ljudi od kojih su svi digli ruke, da on jednostavno, pa vidi čovječe, vidi kako on, odakle to, kako to. To je učinak taj pozitivni efekat te vjere i druženja s dobrim ljudima i padanja na srdu Allahu Dželešanu. Evo, ovo su bili sjajni primjeri. Hafize, mi se polako bližimo kraju naše emisije. Postoji jedan citat u našem narodu koji kaže nije dovoljno okrenuti samo ili prevrnuti jednu stranicu života, nego potrebno je promijeniti cijelu knjigu. Misli se vjerovatno na promijeniti svoj život, promijeniti loše navike. Kako biste vi protumačili ovaj citat? Dakle, nije dovoljno promijeniti samo jednu stranicu, potrebno je promijeniti cijelu knjigu. Da bismo, knjiga se čita stranicu po stranicu. Tako i naš život, on se mijenja list po list. Mi, ako hoćemo da promijenimo naš kompletan život, moramo od nečega da počnemo. Kao što kažu, put 1000 km počinje sa onim prvim korakom. Taj prvi korak je upravo ovo, povratak Allahu Dželešanu, činjenje teube njemu. I koliko god puta pogriješimo, i na taj put od 1000 km on će imati sigurno problema, imat ćemo razne iskušenja. Koliko god puta padnemo, bitno je da se vratimo i da ne odustanemo. Mi ćemo kad tad doći do onoga cilja. Na tom cilju, opet ponavljam, bit će svakakvih iskušenja. Ali dok god si ti ustrajan i dok ideš, ti si opet bolji od sebe samo dok si stajao u mjestu. Dakle, faktički dok si nazadovo, jer ne možeš uvijek stajati u mjestu, možeš samo ići nazad. Kao što kaže Ejdel Karni, kaže, znak nemara je ako nam je današnji dan gori od onoga juče. Ako smo juče bili bolji, a danas gori, treba da se dobro zapitamo i potrudimo da nam sutrašnji dan bude bolji od onoga. U tom smislu, da bismo pročitali cijelu knjigu i da bismo izmijenili naš život na bolje, trebamo krenuti od onog prvog koraka, a to je povratak Allahu, činjenje teube i dolazak u onu džamiju. Dolazak u džamiju i učenje kako se obavlja namaz i padanje na seždu. I polako, postepenim rastom, čovjek će da napreduje i u vjeri i u životu. Postepene promjene, to su one trajne, to su one najbolje. Poslanik alejhiselam je dobio objavu u 40. godini života. Ashabi su se mijenjali isto dugo vremena. 23 godine, dakle 13 godina odgojenog rada u Mekki. 23 godine objave. Kur'an je objavljivan postepeno, po 5 ajeta. Mi danas imamo svašta nešto u mogućnosti i da naučimo i da čujemo i da saznamo. Bitno je da se ne opteretimo, da idemo polako, da znamo da nas naš gospodar čeka. Da se gospodar naš nama nada, da nam želi dobro. I da kad učinimo taj prvi korak ka njemu, da je to prvi korak i ne znamo samo šta smo dobra uradili za sebe i za svoj život, da nam sutra bude bolje. Da bismo promijenili naš život najbolje, vratimo se Allahu Dželešanuhu odmah sada. Hafize, evo, ovo vrijeme koje je predviđeno za našu emisiju isteklo. Bio je jedan zaista lijep i ugodan razgovor. Ja ću vas zamoliti da sada, kao što je to uobičajeno u ovoj emisiji, uputite savjet sedmice našim gledaocima. Izvolite. Svim našim gledaocima, svim gledalacima televizije 5, ja bih uputio isti savjet koji dajem sebi. A to je da se svaki dan sjetimo blagodati koje nam je Allah Dželešanuhu dao. Da se sjetimo gospodaru koji nam je to dao. Da razmislimo koliko imamo stvari koje milioni drugih ljudi nemaju. I da nas to podstakne da se sjetimo njega, da se zahvalimo njemu. Da odlučimo biti bolji. Da promijenimo naš život nabolje. I kad krenemo tim putem, kad dođemo u džamiju, kad počnemo učiti Kur'an, da se opet sjetimo da je to još jedna njegova blagodat, pa da na tome mu zahvališ. I koliko god da griješimo, koliko god da imamo problema, iskušenja, koliko god da mislimo da za nas nema nade, moramo se sjetiti da je Allah Dželešanuhu milostiviji od onih naših grešaka. I da je njegova milost veća od onoga kakvi god da smo mi. I vratimo se njemu. Vratimo se odmah njemu. Pokajmo se Allahu Dželešanuhu. Učinimo taj naš prvi korak i otvorimo novu stranicu našeg života. Neka prva, ta nova stranica našeg života bude poboljšanje našeg odnosa prema njegovoj vjeri.
Hafize, evo na kraju ove naše večerašnje emisije uživo, meni ostaje da vam se zahvalim evo, što ste došli uživo u program Televizije 5, što ste nam evo ovako lijepo savjetovali nas i dali nam zaista lijepe preporuke. Nadam se da su naši gledalci ovo iskoristili, da su u konačnici zadovoljni. Pa ja se nadam, ja molim Allah Dželešanu da bude koristi od ovoga večerašnjeg našeg druženja, da se koriste gledalci prije svega, da se barem jedna osoba koja je ovo gledala ovu emisiju koristi od ovoga, da poželi da načini tu promjenu u svom životu, da otvori tu novu stranicu svog života. Ako se barem jedna osoba od toga koristi, mi smo uspjeli, to je naš cilj ostvaren. Ako se nijedna ne koristi, čak opet Allah Dželešanu zna naš nijet i Bog zna, ovo će biti također dostupno na YouTube-u. Imamo priliku da se mnogi ljudi, ako Bog da, okoriste. I to je poenta. Pomažimo jedni druge, budimo jedni uz druge i pomažimo jedni druge da budemo bolji. Amin. Molimo Allah Dželešanu da nam svima to primi. Poštovani gledaoci, bila je ovo ukupno godina dana našeg savjeta uživo. Ovo je bila 35. emisija. Naš 12. hafiz, 15. doktor nauka, 12. magistar. Evo, hvala Bogu, uspjeli smo realizovati kroz ovu godinu dana mnogo lijepih tema, ukupno 35. Naravno, mi ćemo u narednom periodu nastojati pripremiti neke teme koje su uvijek aktuelne i koje nam pomažu da budemo bolji u našem svakodnevnom životu. Večeras smo govorili na temu Otvori novu stranicu svoga života. Naš gost je bio Hafiz Nedim Botić. Vi naravno ostanite uz program Televizije 5. Imate jako mnogo toga lijepog da vidite i mnogo novih emisija. Naravno, preporučujem vam sve emisije koje emituje Televizija 5 u svim terminima. Budite uz nas. Neka vas Allah uzvišni čuva. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.